Jutro je i danas u Crnoj Gori bilo veoma hladno, tokom dana je bilo promjenjivo oblačno, uglavnom suvo uz poneku pahulju u planinama na sjeveru države. Sredinom dana temperatura vazduha se kretala od minus 16 stepeni na Žabljaku do 3 stepena u najtoplijem Kotoru. Dva ciklonska centra, jedan na sjeverozapadu, a drugi na jugoistoku kontinenta će definisati vremenske prilike s jutra, odnosno donositi padavine tim područjima. Najtopliji evropski glavni grad će biti Madrid sa temperaturom 16 stepeni. Beograd će ponovo biti najhladniji, ovaj put sa temperaturom od minus 6 stepeni. I s jutra će jutro u Crnoj Gori biti veoma hladno. Tokom dana se očekuje promjenjivo oblačno. Uglavnom suvo vrijeme, eventualno poneka kap je moguća duž obale, a poneka pahulja u planinama na jugu Crne Gore. Maksimalna dnevna temperatura će biti u blagom porastu i kretaće se u rasponu između minus 10 i plus 6 stepeni. Na jugoistoku će duvati umiren sjeveroistočni vjetar. More će sutra biti malo talasasto, temperatura površine vode na otvorenom oko 14 stepeni, vjetar slab promjenjivog smjera, na području Ucinske rivijere umjeren sjeveroistočni. Dakle, sutra nakon veoma hladnog jutra očekuje nas uglavnom suvi hladan dan, iako osjetno topliji od dana za nama. I četvrtak će početi veoma hladnim jutrom, tokom dana će biti promjenjivo oblačno, suvo i toplije. Petak donosi oblačno vrijeme, kišu u nižim, sustječicu i snijegu u višim predjelima i umjeren do pojačan južni vjetar. Vazdušni pritisak sutra je prekstra povišen, u petak u naglom padu. Hladno je u okruženju, Dunav kod Novog Sada je prekriven ledom, niz rijeka i riječica je i kod nas zaleđen, a led prekriva i veći dio površine Skadarskog jezera. Prijatno! Ne propusti šansu za siguran pogodak. Postani Mbox korisnik i uživaj u evropskom prvenstvu uz najbolje kablovske pakete i na vrhunskim TV uređajima. Samsung, Tesla ili Vox, koje možeš da kupiš za samo 149 eura. Mbox, rješenje u jednom paketu.